Najradosniji hrišćanski praznik, dan rođenja Hristovog, juče je proslavila Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici. Praznik Božice praznuje kao uspomena na rođenje Sina Božijeg Isusa Hrista i simboličan je praznik rađanja novog života, dece i detinjstva, roditeljstva i porodice. Obeležen je brojnim običajima koji imaju jedan osnovni smisao, a to je da se sačuvaju veća porodica i manje domaćina. Na Božić Srpske pravoslavne crkve slave dolazak Spasitelja koji je došao među ljude da im ukaže na vrednosti vere u ljubav i da ih izmiri sa Bogom koga su se odrekli počinivši prvi greh. Sveta liturgija održana je i u sabornom hramu Svetog oca Nikolaja u Šidu uz prisustvo velikog broja vernika. Posle bogosluženja usledila je pričest svih onih koji su ispoštovali veliki božićni post i koji su odlučili da svoju žrtvu prinesu Bogu. Evo danas, draga braće i sestre, proslavili smo praznik Božića u našem svetom hramu, prvo jutarnjim bogosluženjem, zatim svetom liturgijom, gde smo svedočili onu božansku ljubav koju je Gospod pokazao prema svima nama kada je učinio nešto što je veće nego ili stvaranje celog materijalnog sveta, a to je kada je svog Sina jedinorodnog poslao da se kao čovek, kao dete, bogomladenac rodi i ne samo rodi na zemlji i poživi sa nama ljudima i pokaže nam puteve Gospodnje prema Carstvu Nebeskom, nego se u skromnosti pokaže pred nama svojoj, rodivši se ne kao možda druga deca tada u to vrijeme u domovima nekim, već se rodio u pešteri, u pećini u kojoj su pastiri sklanjali glave svoje zajedno sa svojim stadom od nevremena. Proslavljen ne samo ljudima koji su tada ušli u pećinu, pastirima i mudracima koje je zvezda dovede na ono mesto, kako kaže Sveto pismo, nego proslavljen i anđelskom pesmom, jer kao što neprestano večno pevaju na anđeli na nebesima, tako su tu noć i na zemlji pevali pesmu koja i dan danas na svakog Božića odzvanja u našim ušima i govori i svedoči onome što, za čim duša naša vapije i srce naše žudi, a to je slava Bogu na visini, a mir među ljudima ovde na zemlji gde se nalazimo i gde živimo. Neka bi ovaj duh praznika Božića, blagoslov Svete Trojice, Oca, Sina i Svetoga Duha, bili i ovoga prelepoga i blagoslovenog dana sa nama, kada srećemo ljude radosnih lica, kada ih pozdravljamo sa riječima mir Božji, Hristos se rodi, i dobijamo onaj najlepši odgovor koji tog dana možemo da čujemo, vaistinu se rodi. Neka je srećan i Bogom blagosloven praznik. Božić se slavi tri dana. Drugi dan Božića je sabor Presvete Bogorodice, koji crkva posvećuje Bogomajci u znak zahvalnosti što je rodila Spasitelja, dok se trećeg dana slavi sveti arhiđakon Stefan. A mi našim gledaocima želimo mir Božji i spasenje, Hristos se rodi.